Ostalo je još malo do zvaničnog početka nove sezone za odbojkašice mladosti iz Nove Pazove. Pripremni period koji traje već dva mjeseca se polako privodi kraju, a ekipa vredno trenira u hali u Novoj Pazovi. U odnosu na sastav koji je igrao prošle godine ima dosta novih igračica, a oslonac je na kadar iz sopstvene omladinske škole. Baš zato što je ekipa jako podmlađena i trener Nataša Stojanović ističe da su ambicije skromne. Mlada selekcija ove godine. Cilj nam je da ostanemo u ligi i da se borimo, s obzirom da imamo dosta novih ekipa, ne mogu da kažem kako i šta, vidjet ćemo, dosta, jer šest novih ekipa je ušlo u ovaj rang, a i ove koje su od prošle godine ostale, pitanje u kakvom su sastavu. Sa nekima smo igrali, ali mislim da to nije onda pravi odnos snaga, niko se nije otkrivao u tim prijateljskim utakmicama. Ono što sve u klubu raduje veliki broj dece koje treniraju odbojku, pa tako sada u mlađim kategorijama ima preko 30 devojčica koje dolaze na treninge, a sa njima rade treneri koji su po završetku karijere se osposobili za taj posao. Kako ističe predsjednik Dragan Grbić, klub ima relativno stabilnu finansijsku situaciju i dobre uslove za rad. Stvarno nam opština dosta pomaže i tu još nalazimo od sponzora za klub. Htio bih još se da zahvalim opštini što nam je uradila ove godine, nam je renovirala halu u Novoj Pazovi gde su urađeni svi parkirski radovi i urađeni su, ofarbani su zidovi i tribine kao što možete da vidite i stvarno još jednom se zahvaljujem što radimo ovako baš super uslovima. Zvanični početak nove sezone za odbojkaše i odbojkašice mladosti iz Nove Pazove u drugoj ligi grupa Sever je 14. oktobra.